Dejan Dragojević je poznat javnosti godinama unazad, a nakon učešća i pobjede u petoj sezoni, Dragojević uživa ogromnu popularnost. Mnogi su se nadali da će Dejana gledati i u šestoj sezoni Zadruge, ali čini se da on nije spreman da ponovo stavi svoj život pred kamere. Ipak, da ne može bez Zadruge je pokazao sam, kada je na svom storiju objavio da odbrojava od početka nove sezone. Da li ste spremni za novu sezonu? Upitao je fanove. Podsjetimo, proteklih dana su domaći mediji preneli da je Aleksandra Nikolić Dejanu iza leđa potpisala ugovor za šestu sezonu, te da planira da uđe u reality bez dečka. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.